Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, uposlenici i saradnici Fondacije Arheološki park Bosanska piramida Somsić. Danas je 14. april 2026. godine. Tačno prije 20 godina na današnji dan započela su sistematska arheološka iskopavanja na Bosanskoj piramidi Somsa. Dakle, danas obilježavamo jubilej 2 decenije od početka zvaničnog iskopavanja na piramidi pod vođstvom fondacije. Godinu dana prije toga, također početkom aprila 2005. došlo je do otkrića prilikom moje prve posjete piramidama. U avgustu te godine prva iskopavanja, geološka sondažna bušenja, 25. oktobra objava moje knjige i objava vijesti da postoje prve piramide u Europi, najveće na svijetu. Fondaciju sam osnovao u novembru 2005. a nakon što smo dobili dozvole započeli smo iskopavanje. Danas je ovo postala svjetska najaktivnija arheološka lokacija sa 6 otkrivenih piramida, 2 tumulusa, 7 ulaza u prahistorijske tunele. Stavili smo Bosnu i Hercegovinu na globalnu svjetsku arheološku mapu. Uradili smo više za 20 godina nego egiptologija za 200 godina. Otkrili smo koja je prava svrha piramida. One su energetske mašine, služe za komunikaciju, unapređenje zdravlja, vode, hrane, imuniteta, duhovnih čula. Veliki jubilej, čestitam ga svima vama. Nadam se da ćemo i u buduće obilježavati nove decenije istraživanja. Hvala vam.